إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Neka je hvala uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, koji nas je učinio sledbenicima ove uzvišene i jedine i prave vjere, nakon koje nije priznata druga vjera kod njega subhane. I neka mu je hvala koji nam je poslao našeg poslanika i vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji nam je ukazao na svako dobro i upozorio nas od svakog zla. Mi nastavljamo našu seriju predavanja o fitnetima i o neredima, o smutnjama koje će nastupiti. I večeras tema našeg predavanja jeste prvi dio o pojavi Deđala. Kažemo, draga moja braćo, nije Allahov poslanik alaihi salatu ve selam ostavio nijedno zlo, pa ni ono najmanje, a da nas nije upozorio na njega i ukazao nam put i ukazao nam na put kako da se spasimo i da se sačuvamo od njega. Jedna od tih stvari jeste i pojava Deđala, koja se smatra najvećim fitnetom i najvećim neredom koji će nastupiti na zemlji općenito. Pojava Al-Masihid Dajjala je akidat i ubjeđenje ehlu sunnata wal džemata zbog vjerodostojnih mutavatir hadisa koji se navode o pojavi, o njegovoj pojavi i njegovom boravku na zemlji. I nije dozvoljeno muslimanu koji vjeruje u Allaha i u sudnji dan da poriče dolazak Dajjala, budući da je to preneseno do nas u najvjerodostojnijim hadijskim zbirkama, u prvom redu u dva sahiha, znači kod imama Buharije i imama Muslima. Prenosi Ibn Abbas da je čuo Omara radijallahu ta'ala anhu da je jedne prilike popio se na minber i kazao: Sejekunu fikum kaumun min hadihil umme يكذبون بالدجال وبطلوع الشمس من مغربها وبعذاب القبر وبالشفاعة الحديث. ركع عمر رضي الله تعالى عنه بيتش وامي أمتو نارد كويتش بوريتساتي دولتك دجالة يكويتش بوريتساتي إزلدك سونتا سزاپدا i koji će poricati kaburski azab i kabursku patnju
koji će poricati šefaat i tako dalje. Ovaj hadis zabilježio imam Ma'mer ibn Rashid u El-Džami' i Abdur Razak u svome Musannefu, imam Ahmed i Ebu Jala u svojim Musnedima. No međutim, u njegovom lancu prenosilaca ima Ali ibn Zaid Džud'an, koji je daif, slab, ima slabo pamćenje, pa ovaj hadis nije, znači, vjerodostojan. I nije vjerodostojna predaja od Omera. Kazali smo, draga moja braćo, da izlazak Dajjala smatra se jednom od najvećih fitni i smutnji koje će nastupiti na zemlji općenito. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koga je zabilježio imam Muslim u svome sahihu i Ibnu Ebi Šejbe u svome Musannefu. Kaže, između Adema i sudnjega dana nema veće stvari koja će se desiti na zemlji od pojave Dajjala. I nema opasnije stvari koja će se pojaviti od pojave Dajjala. U hadisu Temima Darija, podržem hadisu koga je između ostalih zabilježio imam Muslim u svome sahihu, jednom dugom hadisu, kaže se u njemu: fe iza fihi a'zamu insanin ra'aynahu qattu khalqan wa ashadduhu withaqa. Kaže, kada smo došli tamo, a mi ćemo spomenuti hadis u njegovoj celosti, vidjeli smo, kaže, velikog insana, najvećeg koga smo vidjeli u životu i najjačeg, koji je bio u najvećim okovima. Naime, ovdje se radi o hadisu Temima Darija, u kome je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jedan dan skupio svoje ashabe, pozvao ih je, pa im kazao: htio sam vam pričati jedan događaj. Kaže, pa me na taj događaj posjetio Temimi Darij, to je jedan ashab koji je bio kršćanin pa je primio islam. Kaže, Temimi Darij je bio čovjek kršćanin koji je skupa sa još 30 svojih ashaba, prijatelja kršćana, sjeo jednoga dana u jednu lađu. Znači, ova je priča, braćo, vjerodostojna kod imama Muslima u njegovom sahihu. Kaže, sjeo je u jednu lađu i kaže, izišli su, isplovili su. I tako se onda počeo u međuvremenu vjetar igrati sa lađom. Pa su mjesec dana ostali na valovima. Nisu znali kuda idu, jeli kuda ih valovi nose. I onda su ih ti valovi izbacili na jedno ostrvo. Kada su izišli na to ostrvo, tu su našli, dok su izišli, tu su našli jednu životinju kojoj se nije raspoznavala njena glava od njenog stražnjeg dijela tijela, od vune koliko je imala na sebi. Pa su je pitali: ko si ti i šta si ti? Pa im je odgovorila: ja sam, kaže, džasuse. To je ona koja uhodi nekoga. I, a pitali su je: šta čini i šta radi? Pa im je kazala da boravi na tom ostrvu. A onda ona njih pitala: zbog čega ste vi ovdje došli? Pa su je obavijestili o onome što im se desilo. Pa im je kazala: idite u ovu pećinu, ima tu, kaže, jedna osoba, jedan čovjek, kaže, koji se raduje vašem dolasku. Pa su ušli u tu pećinu, pa kaže onda Temime Dari, kaže ovaj hadis koga smo naveli. Vidjeli smo, kaže, najvećeg tu čovjeka, najveće stvorenje Allahovo, jeli misli se u poređenju sa čovjekom, kaže, bio je jak, velik i, kaže, bio je stav, jeli, u okovima. Pa su ga pitali: ko si ti? A on je njih upitao prvo: ko ste vi? Pa su ga obavijestili onome šta se desilo s njima. Pa ih je pitao, kaže, šta je sa Buhejretu Taberije? Šta je sa tim morem, taberijskim tim morem koji se nalazi, znači, na sjeveru Palestine? Šta je sa njim? Ima li vode u njemu? Kažu, ima. Kaže, bojati se da će ta voda uskoro biti popivena, da će neko popiti. Da li ovdje je mislio ovaj što je kazao, a mi ćemo saznati ko je on, da će to popiti je džuđ i mežuđ kada iziđu, ili nešto drugo, nije nam to spomenuto u hadisu.
kaže, približilo se vrijeme da će to more presušiti, da će biti popljeno. Potom kaže, a šta je, kaže, sa onim nebijulumijin, poslanikom i vjerovjesnikom nepismenih, šta je sa njim? Je li se pojavio? Kažu, jeste. Kaže, je li ga progone Arapi? Kažu, progone ga Arapi. Kaže, bolje bi im bilo da ga slijede, to bi im bilo preče. Potom im je rekao, kaže, ja sam al-Mesihu Dejjal. Rekao je da je on al-Mesihu Dejjal. I rekao je da se je približilo vrijeme njegovog izlaska. I kaže, kada iziđe, neće ne ostaviti nijedno mjesto na Dunjaluku, a da neće u roku od 40 dana ući u ta mjesta i napraviti pesad po zemlji i nered, opšti jedan haos. Osim, kaže, Meke i Medine, pa ja uistinu neću moći ući u Meku Medinu, jer kaže tu na, jeli, na ulazcima u Meku i Medinu, kaže, stoje meleki sa sabljama koji mi brane ulazak u njih. Vidimo iz ovoga hadisa koji je vjerodostojan, bez imalo sumnje, da su ashabi vidjeli Dejjala. Da su vidjeli Dejjala i da su, znači, jeli, razgovarali sa njim, kao Temimi Dari. No, međutim, nije nam spomenuto koje je to ostrvo i gdje je to viđeno, niti mi to znamo. Niti ima potrebe da to tražimo, niti ga možemo naći u stvari. Isto kao što smo govorili o pregradi kod je Džuđa ime Džuđa. Jedan od ashaba je to vidio i poslanik je potvrdio da je on to vidio i to je sigurno hak i istina, no međutim, gdje je to, kako izgleda, šta je, ne znamo, niti ima potrebe da tražimo. Jer Dejjal, kad bi se sam narod skupio i došao tu i pokušao da ga pusti, ne može ga pustiti dok Allah ne odredi. To će biti samo kad Allah on odredi da on iziđe, tada će on iziđe. Prije toga ne može, jeli, iziđe. U ovome hadisu vidimo da bi Dejjal, možemo zaključiti iz hadisa, da bi Dejjal danas mogao biti živ. Da mogao čovjek barem tom mjestu biti živ. Dio islamskih učenjaka, savremenih islamskih učenjaka, smatra da ipak Dejjal nije živ. Zbog hadisa koga je zabilježio ima Muslim i Tirmizi i drugi, u kome Allahu poslanik alejhiselatu vesselam kaže: La yabqa ala wajhil ard ba'da 100 sene mimmen huwa alayha al-yawma ahad. Kaže, neće nakon 100 godina od danas, kaže Allahu poslanik u svoje vrijeme, ostati na ovoj zemlji niko ko je danas na njoj. Znači, nakon 100 godina svi će ljudi umrijeti. Ta generacija, doće nova generacija. Međutim, od te generacije koja je toga dana bila na zemaljskoj površini, neće niko ostati. E, kažu, uvo se ubraja i ko? Dejjal. Ako bismo to kazali, onda bismo isto tako trebali kazati da se uvo ubraja i Jeđuđ i Međuđ. A oni to nisu kazali. Jer Jeđuđ i Međuđ, oni su tu negdje na zemaljskoj površini ili neposredno ili ispod površine. Tako, ovaj, da ako kažemo da Dejjal nije živ, onda bismo to isto trebali kazati u pogledu Jeđuđa i Međuđa. I ispravno je, Allah najbolje zna da je on ostao na tome mjestu gdje je bio i da čeka vrijeme da mu se dozvoli, jeli, izlazak. Što se tiče opisa Dejjala, došli su neki opisi koji govore o njemu. I njih ćemo spominjati kasnije. Navodi se u jednom hadisu da je poslanik alejhiselatu vesselam rekao, to je hadis Ebu Bekrata, da je poslanik sallallahu alejhi vesselam rekao, kaže, provešće otac i majka Dejjala na zemlji 30 godina, neće imati djece. Kaže, potom će im se roditi sin, bit će, kaže, čora u jedno oko, u njemu, kaže, neće biti nikakvog hajra, a bit će u njemu svaki šer i svako zlo. Kaže, njegove oči spavaju, a srce mu ne spava. Njegov otac, kaže, bit će visok čovjeka, mršav. Neće na sebi imati, kako je došlo u hadisu, ono što mi kažemo, ni grame mesa. Kaže, njegov će nos izgledati kao kljun. Ovdje kaže, ke ennehu enfuhu min karun. Min kar je množina od riječima naqir, što znači kljun, jel? A njegova, kaže, majka, wa ummuhu imrajetun firdahijetun tawiletu sedejni. Kaže, a njegova majka je, kaže, žena krupna i velika, imaće, kaže, velike i duge grudi. Ovaj hadis je zabilježio imam Ahmed u svome Musnedu, imam Tirmizi i ocijenio ga vjerodostojnim. No, međutim, opet u lancu prenosata ovoga hadisa ima isti onaj
Ali ibn Zaid Judan koji nije vjerodostojan i ovaj hadis znači ne može biti validan kao dokaz. Prije braćo izlaska i prije dolaska Deđala na ovaj svijet, na zemlji će nastupiti suša i neplodne godine. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koga je zabilježio Imam Ahmed u svome Musnedu, Imam Ahmed, poznati islamski učenjak i fakih koji je umro 241. hidžreske godine, i zabilježio ga je Ibn Asakir u svojoj povijesti, isto tako veliki učenjak koji je umro 571. hidžreske godine, i zabilježio ga je također Tafaj Alisi, Ebu Dawud, Tafaj Alisi u svome Musnedu, koji je umro 204. hidžreske godine, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, a dobrim ga je ocijenio Ibn Kesir. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prije kaže izlaska Deđala, kaže bit će neplodne godine, tri neplodne godine. U prvoj godini kaže zemlja će zadržati jednu trećinu svoje kiše, odnosno nebo će zadržati jednu trećinu svoje kiše, a zemlja će zadržati jednu trećinu svojih izdanaka. Druge godine dvije trećine i nebo i zemlja, i treće godine kaže neće padati ništa niti će jeli rađati išta. Pitan je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu, pa šta će ljudi tada jesti, od čega će ljudi živjeti kad budu takva vremena? Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kaže bit će im dovoljno ono što je dovoljno stanovnicima, kaže neba, od tespiha i tahmida i tekbira i tako dalje. Bit će im dovoljno, znači ono što je dovoljno melekima. Hrana meleka, braćo, je to što tespihaju i što Allaha dželešanu hvale i slave. A tako će tada, kaže, u tim vremenima bit će ljudima dovoljno da hvale Allaha, to će im biti kao hrana. I hadis je zabilježio Imam Ahmed, Tabarani, Hamad ibn Nuaym i drugi sa lancima prenosilaca koji pojačavaju jedni druge i ukazuju na utemeljenost ovoga hadisa u sunnetu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Jednoga dana prenosi nam Katade da je jedan od vlasnika Kufe kazao, izišao je Deđal, došao je Deđal, znači u vrijeme ashaba to se desilo. I tako je jedan od otih prišao Huzeifi ibn Esiru, ibn Esidu El Gripariju, pa mu kazao da je izišao Deđal. Kaže, ti ovdje sjediš, a kaže, stanovnici Kufe ubijaju Deđala i boraju se sa njim. Pa mu je rekao Huzeifa, kaže, sjedni, odmori se. Pa je sjeo, potom je došao drugi, kaže, vas dvojica, kaže, ovdje sjedite, a kaže, stanovnici se Kufe bore protiv Deđala. Pa mu je također rekao, kaže, sjedni pored nas. Nakon toga došao je treći, pa je kazao, kaže, to je laž, lažljivaca. To je obična laž, nije izišao Deđal. Pa su oni to kada su vidjeli, znali su da Huzeifa ima nešto od znanja, da poznaje, jeli, te stvari i zna da ne može Deđal izići u to vrijeme. Pa im je, pa su mu kazali, pričaj nam nešto o Deđalu. Pa im je rekao Huzeifa, kaže, kada bi, kaže, Deđal sada izišao u ovo vrijeme, kaže, djeca bi se igrala sa njim i kaže, oni bi ga, kaže, oni bi ga sahranili, oni bi ga ukopali, oni bi ga ubili, djeca obična. A znamo da Deđala nikomu ne može ništa osim Isa alejhi salam. I zato kaže u jednom hadisu, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, naređuje, kaže, o Allahovi robovi, liječite se. Pa Allah dželešanu, kaže, nije spustio ni jedan, kaže, ni jednu bolest, a da nije spustio s druge strane lijek za tu bolest. Iz ovoga hadisa Ibn Kesir je zaključio da mora doći Isa alejhi salam. Iz ovoga hadisa, koji nema veze sa Isa alejhi salam, on je zaključio da mora doći Isa alejhi salam. Zašto? Kaže, Deđal je bolest i toj bolest mora biti lijek, a lijek mu je Isa alejhi salam. Pa kaže ovdje, kada bi došao Isa alejhi salam sada u ovo vrijeme, kaže, njega bi djeca pohranila. Kada bi došao Deđal u ovo vrijeme, njega bi djeca pohranila. Međutim, kaže, on će izaći u vremenu, kaže, kada bude bilo malo ljudi. Broj ljudi će biti mal toga dana. Biće, kaže, nestašica hrane. I biće velike razmjerice između ljudi. Međuljudski odnosi će biti poremećeni i uzdrmani. I kaže, biće ljudi jako nemarni u pogledu svoje vjere. Vjera ljudi će biti, znači, krhka i neće se držati šerijata Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I ovu predaju je zabilježio Mamer ibn Rashid, Imam Hakim, koji kaže
za nju kao imam Zehebi da je vjerodostojna po da je vjerodostojno lanca prenosilaca. Ova predaja, braćo, iako su riječi sahabije, moraju se prihvatiti jer ashab ne može ovako nešto govoriti po svojim prohtjevima i po svome mišljenju i nahođenju. Jer kako može kazati ashab da će se on pojaviti tada i tada u to i to vrijeme, nego samo sa znanjem koje je morao dobiti jeli, i morao čuti od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Da će izlazak Deđala će biti između Šama i Iraka, kao što je došlo u hadisu koga bilježi ima muslim u svome sahihu. U predaji Ubeja ibn Kjaba kaže se da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kazao Deđal, kaže izići će Deđal iz zemlje, iz jedne od zemalja sa sjevera ili sa istoka, zove se Harasan. Slijedit će ga, kaže, skupine ljudi čija će lica izgledati kao El Muđanul Mutraka. Mi smo govorili, kad smo govorili o Jeđuđu i Međuđu, da će biti ljudi, da su oni takvog oblika njihova lica kao El Međanul Mutraka. Kao, znači, oni oklopi koji kada se čekićem poravnaju, pa bivaju plosnati. E tako su njihova lica široka, znači govorili smo da imaju široka lica, male oči i da će njihova lica biti plosnata. E to će ovi će ljudi izići slijediti Deđala. Da li je to Jeđuđ i Međuđ, Allah najbolje zna. Postoji mogućnost da jeste. I ovaj hadis je dosta dobri, mi je ocjenio imam Tirmizi, a Hakim i Zehebi ga smatraju vjerodostojni. A kaže Hafiz ibn al-Hajar u komentaru Buharinog sahiha da će izlazak Deđala biti iz zemlje koja se zove Asbehan. I to dokazuje hadisom koga bilježi imam Muslim u svome sahihu u kome kaže slijedit će, kaže, Deđala 70.000 židova iz Asbehana. A na njihovim, kaže, tijelima bit će, jeli, otajali se. Otajali se, to je jedna odjeća koja pada na ramena i obavijest oko cijelog tijela, no međutim nije krojena posljednim, jeli, krojem, niti je šivena. No međutim, ovaj hadis ne može poslužiti kao dokaz na ovome mjestu, zbog toga što se ovdje kaže da će ga slijediti židovi iz toga mjesta. A nije spomenuto da će on izići u tome mjestu. On može izaći na drugom mjestu, pa prolazi kroz to mjesto, pa će ti se 70.000 židova jeli, ovaj, uputiti sa njim i slijediti ga. Ovdje vidimo samo kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dao jako precizan jeli, opis, jako precizan opis onih koji će slijediti jeli, Deđala. I hadis se zabilježi imam Muslim i imam Ahmed. U drugom se hadisu koga bilježi imam Ahmed i Hakim kaže da su da najviše sledbenika Deđala da će biti židovi i žene. No međutim u ome hadisu opet ima onaj poznati ovaj Ali ibn Zaid Džud'an koga smo prethodno spominjali, koji ovaj je imao slabo pamćenje, pa je hadis slabog lanca prenosilaca. Znajte, braćo, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nama opisao Deđala takvim opisima kakvim ga nije opisao niko prije Allahovog Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "O ljudi, Allahovi robovi, istrajte. Ja ću vam, kaže, opisati Deđala kako vam ga, kaže, nije opisao poslanik prije mene. Nikoga nije opisao prije mene kako sam ga, na način kako ću ga ja opisati." Što ukazuje na fadl i dobrotu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer nijedan poslanik nije dobio ono što je dobio naš poslanik alejhi salatu vesselam, i on je najbolji Allahov rob. I na to jasno ukazuje i Kur'an i sunnet. Prvi opis Deđala jeste, braćo, da je on čorav. Kaže poslanik sallallahu alejhi vesellem, kaže u hadisu koga bilježe Buhari, Abu Davud i Tirmizi, kaže Deđal je čorav u desno oko. I to njegovo oko izgleda kao, kaže, bobu grožđa kada bacite u vodu pa ona ispliva. Pa možda njen dio koji je mimo vode je veći nego ono što je u vodi. Pa izgleda, znači, malo ispupčano, jel, i ovaj kanapred. Došlo je kod imama Ahmeda i Taberanije i Abdulbara da je Deđal, da je čurav u lijevo oko. Znači, ovo su razlika u opisima Deđala. Prvi hadis bilježi Buharija i on je bil sumnje vjerodostojniji. No međutim, ovaj hadis i ovaj lanac prenosilaca i tamo svi učenjaci isto smatraju vjerodostojnim.
pa su neki pokušali da ih pomire. Kako to čurovi u desno i levo? Kaže, on je u stvari oba dva oka čorav, samo što u jedno malo vidi, a možda u jedno nikako ne vidi. Ili vidi u oba dva, ali ovaj ne vidi dobro. Znači ima krnjav vid i tako dalje. Znači pokušali su u svakom slučaju da pomire između ovih hadisa. Mi smo spominjali da može nastati razlika u opisu hadisa, ali nije nastala razlika i kontradiktornost u hadisima koji govore o njegovoj pojavi. Znači, oni se svi slažu da će se pojaviti, da će on izići. U jednom hadisu ovdje kaže da je njegovo oko zeleno, staklaste one boje zelene. I ovaj hadis zabilježi ima Ahmed ibn Jala u svojim musnadima sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Drugi opis jeste da će između njegovog, da će na njegovom čelu pisati kafir. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, kaže nema ni jednog poslanika prije mene, a da nije opomnio svoj narod od deđala, od tog lažova, koji će, kaže, biti čorav, a znajte, kaže, da vaš gospodar nije čorav, i kaže, između njegovih očiju piše keferan, piše kafir. Bileže Buharija, Ebu Daud i Tirmizi, a u drugom rivajetu se navodi da između njegovih očiju piše kefara, znači nije kefara, samo tako pojedinčno se navodi riječ kefara, i kaže da će to pročitati svaki vjernik, zna on čitati na dunjaluku ili ne. Znači Allah dželešanu će mu olakšati da može pročitati, da može se sačuvati njegov zla. I hadis bilježi imam Muslim. Treći opis jeste da je on niskog rasta. On je, znači, krupan i niskog je rasta. Kaže Allahov poslanik, alejhiselatu vesselam, kaže, ja sam, kaže, govorio, kaže, od deđalu, kaže, tako da sam se bojao i prepao se, kaže, da vi nećete moći to shvatiti. Kaže, uistinu je Dajjal, kaže, kasirun ephađ. Nizak je, kaže, ephađ, to znači da ima ovaj razmak između dvije noge. Ima, znači, prostor između dvije noge, ali nema krive noge. Nego je tako jednostavno ružnog jeli, izgleda. Džadun, da ima kovrđavu kosu, da mu je jedno oko, jeli, čorav na jedno oko, koje, kaže, nije suviše ni ispupčeno, niti je suviše unutra učeno, nego tu negdje. Znači, to bi moglo biti ono lijevo oko, jer za desno oko je govorilo da izgleda jeli, kao grožđe koje viri, jeli, boba grožđa koja viri iz vode. Kaže, ako se kaže, ne budete mogli snaći, posumnjate, jer on će govoriti da je on gospodar, kao što ćemo naknadno navoditi, on će govoriti da je Allah Dželešanu, kao što je Firaun govorio. Da je Allah Dželešanu, kaže, ako vam, kaže, bude to govorio, pa se ne budete mogli snaći, budete se dvomili, kaže, znajte da vas gospodar nije, kaže, ovaj čorav, i kaže, znajte da vi nećete vidjeti svoga gospodara dok ne umrete. Niko ne može na dunjaluku vidjeti gospodara, a za uđe dok ne umre. Samo se na ahiretu vidi Allah Dželešanu, i to će ga samo vidjeti vjernici u džennetu. I hadis bilježi imam Ahmed i Ebu Davud, i vjerodostojno ga smatra imam Sujutija. Četvrti opis jeste da je on neplodan, sterilan, ne može on imati jeli, poroda. I to je došlo u hadisu u kome kaže Allahov poslanik alejhiselatu vesselam innehu la yuladu leh, kaže njemu se neće roditi, odnosno neće jeli, imati svojih potomaka. Hadisu zabilježen ima Muslim i Tirmizi u svojoj Al-Džami. Ovo je znači ono što je došlo braćo otprilike u vjerodostojnom sunnetu Allahov poslanika alejhiselatu vesselam u opisima Dejjala. Navode se brojne nevjerodostojne predaje, no međutim one nemaju svoje težine jer su znači same posebi su slabe, a i oponiraju vjerodostojnim hadisima, a mi smo već prije toga govorili da je vjernicima obaveza da se vrate vjerodostojnom sunnetu Allahov poslanika alejhiselatu vesselam i da jeli uzimaju odatle svoj šerijat, jeli, i svoju vjeru i svoj akajid. Mi ćemo ovdje stati jer predavanje od Dejjalu je duže i nastavit ćemo to ako Bog da, jeli, u našim narednim izlaganjima. Molim Allaha Dželešanu da nas pouči našoj vjeri, da ujedini vjernička srca, da nam oprosti naše propuste i da nam podigne naše stepene u džennetu i da nas obaspe svojim rahmetom i svojom milošću. Sallallahu ala sejidina Muhammed وعلى آله وصحبه وسلم وجزاكم الله خيرا والنداء المجروح غاب مع الأفق وغابت مزاعم ووعود والشعارات كلها سقطت في الأرض وغابت حناجر ووعود كلهم يدعي لك النداء
Aktivna islamska omladina Linz nudi vam širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na broj telefona 0043 732 601 865. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. وقف الطفل وحده والليالي ورصاص من حوله. المصطفى وفقه الشريعة علم يدور فقرآننا ذلك القائد. Navodi se u jednoj predaji također da će, kaže, doći na brdo Uhuda i da će gledati u Medinu, ali neće moći joj prići. سياتي الضياء بروح الغيوم وتشد الطيور بداك القدوم. Potom će se, kaže, Medina uzdrmati, iziće svi munafici i bit će Medina očišćena od licemjera kao što se železo čisti od onih raznih primjesa koje, jeli, ovaj, nahvata se na železo. وتشد الطيور بذاك القدوم ونمضي سويا على دربنا وفي كفنا شعلة. Kad vidi šta on ima od fitneta i čime Allah Žešanu iskušao svijet njime, slijedit će ga, pa će postati jedan od njegovih, jeli, sledbenika. فَلَا عُصْبَةٌ تَسْتَبِيحُ الْحَيَاةُ وَتَجْعَالُ مِنْهَا دِمَاءَ اللَّحُومِ وَتَوْحِيدُنَا عِزَّةُ الْمُسْلِمِينَ بِهِ قَدْ قَهَرْنَا عَنِيدًا ظَلُومٌ فَلَا عُصْبَةٌ تَسْتَبِيحُ الْحَيَاةُ وَتَجْعَالُ مِنْهَا دِمَاءَ اللَّحُومِ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mi smo prethodne večeri govorili o najvećem fitnetu koji će nastupiti na zemaljskoj kugli i o najvećim neredima koji će biti u to vrijeme, a to je pojava Dajjala. Pojava Allahovog groba koji je kufur i nevjerstvo učinio svoga gospodara i nije se time zadovoljio, već je i druge nastojao u kufur i u nevjerstvo odvesti i u dalalet. I on je jedan od onih koji su nastojali da odvrate vjernike sa pravoga puta, i on je pečat svih fitneta i nereda koji će nastupiti na zemlji. Nema nakon njega fitneta poput njega. Potom smo opisali Dajjala, njegov izgled, na način kako je to Allahov poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo u svome sunnetu. Spomenuli smo da će Dajjal izići i da će ući u sva mjesta i da će napraviti pesad po cijeloj zemlji i da će jako brzo se kretati po zemlji. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koga bilježi Imam Muslim, Ebu Davud, Tirmizi i drugi,
da će biti jako brz i da će se kretati po zemlji i pozivati ljude u nevjerstvo i u dalalet. Pa kad je upitan poslanik alejhi salatu vesselam kako je on to brz, da im opiše, kaže: on liči kiši kojom se igra vjetar pa je nanosi u razno razne krajeve. Kada kiša pada i kada vjetar duva, onda vidimo kišu je li tamo gdje obično ne bi dospjela. Tako će se, znači, Deđal brzo kretati po zemlji. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji je mutafekun alejhi: nema, kaže, ni jedne zemlje, odnosno ni jednog mjesta i grada, a da Deđal, kaže, neće ući u to mjesto i napraviti nered, osim, kaže, Mekke i Medine. Kada god htjede da priđe Mekke i Medini, vidjet će na njenim proplancima i uzvišenjima i putevima da stoje meleki sa isukanim sabljama i on ne može prići ni Mekke ni Medini. Potom će, kaže, Deđal sići u pustinju, pa će Medina da se potrese tri puta. Tri puta će se potresti Medina i nakon tih, ne, znači nije potres, nego stres jedan, nakon tog trećeg stresa izići će svi munafici iz Medine. Navodi se u jednom hadisu da će mu također biti zabranjen Bejtul Makdis, Kudz. No međutim, oko vjerodostojnosti ovoga hadisa nisu složeni islamski učenjaci, ispravno je da je on slab. Navodi se u jednoj predaji također da će, kaže, doći na brdo Uhuda i da će gledati u Medinu, ali neće moći joj prići. Potom će se, kaže, Medina uzdrmati, izići će svi munafici i bit će Medina očišćena od licemjera, kao što se železo čisti od onih raznih primjesa koje, jeli, ovaj, nahvata se na železo. I ovaj hadis je zabilježio Ibn Mađa, Ibn Hakim, Ibn Huzejme, Dijal Makdisi, Pol Muhtara i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. U predanju Imrana Ibn Husajna se navodi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ko, kaže, od vas čuje za Deđala, ko čuje od vas za Deđala, neka, kaže, bježi, neka se sakrije od njega. Kaže, tako mi Allaha, u istinu će čovjek čuti, vjernik, musliman će čuti, kaže, da izišao Deđal, pa će obmanuti se svojim imanom i svojim vjerovanjem, pa će izići. Smatrat će da mu Deđal ne može ništa. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže da je svaki poslanik prije njega opominio svoj narod od Deđala. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao najbolji Allahov rob na kraju svakog namaza se utjecao jedan od Deđala. Pa kako onda ljudi koji nisu nadahnuti objavom i koji nemaju taj ismet, jeli, i tu nepogrešivost kao što ima poslanik alejhi salatu vesselam u pitanjima vjere, nema sumnje da su oni kudi kamo preći da traže zaštitu od Allaha Đelešanu. Pa će čovjek zavarati se i bit će toliko ubijeđen u svoj iman, pa će izići pred Deđala i kazati: on meni ništa ne može svojim fitnetima i svojim šubuhatima koje ima. Pa će ga, kaže, nakon toga slijediti. Kad vidi šta on ima od fitneta i čime Allah Đelešanu iskušao svijet njime, slijedit će ga. Pa će postati jedan od njegovih, jeli, sledbenika. Zato što Deđal će imati, braćo, uzdate takve fitnete kojima neće moći odoliti i kojima se neće moći suprotstaviti nego samo vjernička srca. Prenosi se u hadisu koga je zabilježio između ostali ima Muslim u svome sahihu da će doći čovjeku i da će ga sa jednom testerom raspolutiti na dva dijela, pa će ta dva dijela pasti na zemlju, a on će hodati između njih. Nakon toga kazat će: ustani i budi onakav kakav si bio. Pa će se sklopiti ta dva dijela i on će opet biti čovjek koji je, koji živi. Pa će ga upitati: da li sada vjeruješ u mene? Da li sada vjeruješ da sam ja tvoj gospodar?
jer ja te umrtvujem i ja te oživljam. Pa će kazati, još više mi se povećao moj jekin i moje ubjeđenje da si ti Deđal i da si ti lažov i da si ti Allahov neprijatelj, nevjernik. I kazat će taj čovjek, tada on mene više ne može ubiti. Pa će Deđal pokušati drugi put da ga ubije, pa neće moći. Hoće Allah Žešanu da ga ponizi. Prvi put ga je ubio i oživio, jeste. Ako si gospodar, to možeš učiniti drugi i treći i bezbroj puta. No međutim, on ne može drugi put. Pokušava, ne može. Pred svijetom hoće Allah da ga ponizi, pa će ga Deđal uzeti za njegove ruke i za njegove noge i bacit će ga u vatru. U vatru koja je u očima ljudi vatra. No međutim, to je u stvari džennet. Jer Deđal će imati sa sobom vatru i vodu. Hladnu vodu. Ta hladna voda, to je u stvari vatra koja će pržiti, to je džehennem. A ta vatra, ta voda, koja je hladna, na prvi pogled, to je vatra i to je džehennem koji će pržiti. A ta vatra koju on ima i koja prži na pogled, to je džennet. Pa kaže, uzet će ovoga čovjeka za ruke, za njegove noge, pa će ga baciti u vatru, to jeste bacit će ga u džennet. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, hada a'zamu an-nasi shahadatan 'inda rabbil 'alamin. Ovo je, kaže, čovjek koji ima najveći šehadet kod Allaha dželle šanu. Najuzvišenije stepene šehadeta ima. I to je sasvim normalno i realno i objektivno da on bude najveći šehid na dunjaluku, jer je izišao pred najveći fitnet i suprotstavio se najvećem fitnetu i bio žrtva najvećeg fitneta. I onda je sasvim normalno da on ima jer takve stepene kod uzvišenog Allaha Đelešanu. Kaže se u hadisu koji je muttefekun alej da će on imati dvije rijeke. Kroz jednu rijeku teče vatra, a kroz drugu teče voda. Ta rijeka kroz koju teče vatra, to je džennet. Ljudi je vide vatrom, ali to je u stvari džennet. A ona rijeka kroz koju teče ta hladna pitka voda, to je u stvari vatra, ta prži i to je džehennem. Nakon toga, znači, jedan od tih fitneta jeste što će moći oživljavati, braćo. Ljudi mogu raditi sve, ali ne mogu stvarati i oživljavati. Ne da ne mogu samo oživjeti, nego čovjek kad dođe, kad doživi svoju poznu starost, ili mlad čovjek kada se razboli, kada se svi doktori iskupe sa dunjaluka, mogu li ga spasiti smrt? Nikako, nikada. To je svojstveno samo Allahu Đelešanu, da stvara i da oživljava. Jel? To je, znači, jedna od stvari kojom će Allahu iskušati ljude sa Deđalom. Druga stvar jeste što će mu biti pokorni šeitani. Šeitani će biti pokorni Deđalu. Navodi se u hadisu koga bilježi Ibn Mađe, Imam Hakim, i koji ga ocjenio vjerodostojnim kao Imam Zehebi, da će doći Deđal čovjeku pustinjaku i kazati mu. Vidimo, braćo, vidjet ćemo iz ovoga hadisa kako Deđal, taj prokleti nevjernik, neće ostaviti ni jednog puta, ni jednog načina, ni jednog metoda koji može upotrijebiti u zavođenju robova, a da ga neće primijeniti. Sve što može. Reći će tom pustinjaku, šta misliš kada bi ja oživio tvoje roditelje? Da li bi ti povjerovao da sam ja tvoj gospodar? Tvoji roditelji koji su umrli prije toliko i toliko godina, ja ih tebi sada oživim. Da li bi ti priznao da sam ja tvoj gospodar? Kaže bi. Nakon toga, Deđal će narediti da se dva džina pretvore i oblikuju oblik njegovih roditelja. Pa će prići ta dva džina i kazati, jeste, sine naš, to je tvoj gospodar, pa ga slijedi i ibadet mu čini. Pa će ga, kaže, slijediti nakon toga. Vidimo, to je veliki fitnet i veliki nered. Jer ko može oživjeti ljude koji su već umreli prije toliko i toliko godina? Samo Allah Đelešanu. A on će narediti da se dva džina pretvore u njihov oblik, pa će onda čovjek slijediti. To je ono što čine sahiri i vračari i njima slični. To čine i u današnja vremena. Mi možemo vidjeti danas da ima oni
kojima se odazivaju džini i šeitani i rade sve što im naredi. Pa kad vidite da čovjek dođe pa pred hiljadama ljudi, pred milionima ljudi i televizijskim ekranima sakrije neki objekat ili nekakvu kulu ili vagon, voz i tako dalje, znajte, braćo, da je to sve laž i da su to sve šeitanske rabote i šeitanski poslovi. Šeitani ga pomažu u tome, šeitani to mogu činiti i on im je pokoran rob. A da znate koji on kufur čini i kako nevjerstvo čini kao protuuslugu njima, nije to tek tako došlo da oni njemu bivaju pokorni. Ne, to se plaća duplom cijenom. I on čini takav kufur i takvo nevjerstvo da bi oni njemu bili pokorni. I onda čini i onda jeli ovaj zavarava time ljude i svijet. A naši učenjaci Selefa su govorili i vidimo iz njihovi riječi, jedan od njih kaže riječi i te riječi bivaju pravilo fiksko koje se postavi i vrijedi za sva stoljeća do sudnjega dana i za sve generacije i pokoljenja koja slijede nakon njih, mogu se staviti na taj talof i mogu se vagati. Kažu islamski učenjaci, kad vidite čovjeka da leti po zraku i da hoda po vodi, kaže, nemojte obraćati na to pažnju nimalo dok ne stavite njegova djela na vagu Kur'ana i sunneta. Kad stavite njegova djela na vagu Kur'ana i sunneta i nađete ga tu da je onakav kakav treba biti i kakvim ga je opisao Allah Dželšanu i da obavlja ono čime ga je zadužio i da se klenuo onoga što mu je Allah Dželšanu zabranio, e onda kaže, znajte da mu je to keramet od Allaha Dželšanu. A sve do tada ne vjerujte. Radi, čini ovo, čini ono, a nije na vagi kitaba i sunneta, nema svoje vrijednosti, ni njegova djela nemaju vrijednosti. Taman šta god da činio, taman oživljavo i usmrćivo, kao što ćete činiti Dajjal. Nikakve vrijednosti nema. Došao je jedne prilike šeitan Abdul Kadiru Džilaniju, jednom poznatom islamskom učenjaku, i spustio mu se na jednom velikom aršu osvjetljenom ispred njega dok je ovaj činio ibadet, pa mu kaže, Abdul Kadir, inni rabbuk rafa'tu anke taklif, kaže, o Abdul Kadir, kaže, ja sam tvoj gospodar. Kakav je to fitnet i kako je to iskušenje? Šejtan se spusti na osvjetljenom aršu i kaže, ja sam tvoj gospodar. Pa kaže Abdul i kaže, ja sam te, kaže, oslobodio šerijatskih propisa. Ne moraš klanjati, niti postiti, niti zekat davati, niti džihad voditi, ništa. I ovu priču je spomenuo šejhul Islam ibn Tejmije u svome dijelu El-Ubudije. Kaže mu Abdul Kadir, hasirt, okezebt, inneke šeitanun mel'un, kaže, ti si, kaže, obični jedan lažov. Ti si Allahov neprijatelj i onaj koji si proklet. Kako ti možeš dići sa mene i osloboditi mene šerijatskih propisa, a nije bio oslobođen šerijatskih propisa onaj koji je bio bolji od mene? Poslanik alejhi salatu vesselam. Ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem do zadnjeg momenta klanjao i postio i zekat davo i džihad vodio kao najbolji Allahov rob, kako mogu biti ja oslobođen šerijatskih propisa? Pa šeitan kad je bio poražen u tom prvom poluvremenu, prilazi drugom metodom, pa kaže, neđeu tebi ilmi, kaže, spasio si se, kaže, svojim znanjem. To što znaš, tvoje znanje te je spasilo, vidi sebe kakav si, kako znaš i kako si učen. Pa mu kaže, kezebt, neđeu tu bi fadlilna, kaže, lažeš, neistinu si kazao, ja sam se, kaže, spasio Allahovom dobrotom. Kad ga nije mogao u prvom poluvremenu prevariti da napusti ibadete, onda mu u drugom poluvremenu kaže, ti se, kaže, spasio svojim znanjem, ti si učen, maša Allah, pogledaj kakav si, to jeste budi oholnik, smatraj sebe da si neko i nešto, pa kaže, ne, kaže, ja sam se spasio Allahovim fadlom i Allahovom dobrotom. E to je ono što je neophodno da čovjek ima u ovim vremenima. Da bude poznavat svoje vjere i da se čvrsto drži za šerijatske propise. Jer vidimo kako će se ovdje igrati. Igraće se da oživi čovjeku njegovog oca i njegovu majku koji su umrli prije toliko godina.
E tu čovjek treba biti učen i treba poznavati šerijatske jeli propise. I da zna da onaj ko umre na dunjaluku da se više ne vraća na njega. Da toga nema. Kad umre duša više se ne vraća na dunjaluku. Također, braćo, od stvari kojima će biti iskušani ljudi od Dežala jeste to što će on moći narediti nebesima da spušta kišu. I zemlji da svoje izdanke izbaci i da rađa. Hadis u ome pogledu bilježi ima Muslim, Ebu Davud i Tirmizi, u kome je poslanik alejhiselatu vesselam kazao, hadis An-Nawasa ibn Sam'ana, jedan poduži hadis, kaže se u njemu da će Dejjal doći kod jednog naroda pa da će ih pozvati da povjeruju u njega, pa će povjerovati i slijediti ga, pa će on narediti da kiši da pada i naredit će zemlji da daje svoje izdanke, pa će imati svakog dobra i svakog hajra, jeli, zbog toga što ga budu slijedili. Pa će doći kod druge skupine ljudi, pa će im isto narediti, ali on će odbiti da ga slijede, neće pristati, pa će zabraniti zemlji njene izdanke i zabranit će kiši, jeli, da pada, pa će nastati suša i bit će, jeli, ovaj, osvanut će oni jednoga dana, a nemaju u svojim rukama ništa, bez svega su ostali. Vidimo kakav je to fitnet. To samo Allah Dželešanu takve stvari može raditi. Da dozvoli kiši da pada, da zabrani zemlji njene izdanke i tako dalje, to je Allahov Dželešanu, to je njegova moć, to ne čini niko drugi. Ali vidimo šta mu je dato ovdje u pogledu da iskuša nevjernike i da se jedan put napravi, jeli, ova, ta selekcija između vjernika i nevjernika, da se zna ko je šta. Hoće Allah Dželešanu jednostavno ovim postupcima hoće hajr vjernicima. Da se spasi oni koji će spati, a da odu sa njim u propast oni koji će, jeli, koji onako zaslužuju tu propast. Pa će ostati bez ničega. To je pitnet veliki. On će prolaziti pored zemlje i naređivaće zemlji da izbaciva ono što ima od blaga u sebi, tako da ne. Pa će mu se, jeli, zemlja pokoriti. Pa će, kaže, izlaziti kao pečurke kad izlaze. To će, jeli, blago izlaziti koje ima. Što se tiče, braćo, boravka Dejjala na zemlji, o tome je došao hadis kod imama Muslima u njegovom sahihu, u kome je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam kazao, boravit će na zemlji 40 dana. Jedan dan ko godina. Drugi dan ko mjesec. Treći dan ko sedmica. I oni ostali dani kao naši dani. 40 dana će boraviti. Prvi dan ko godina, drugi dan ko mjesec. Treći dan ko sedmica i oni ostali dan kao naši dan. Takva će biti dužina tih dana. On će u stvari boraviti godinu i dva mjeseca i dvije sedmice na zemlji. Nakon toga upitan je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ashabi su ga pitali, o Allahov poslaniće, da li će nama taj dan koji je kao godina koristiti jedan namaz? Jer vidimo zašto su ashabi bili vezani. Dok je to poslanik spomenuo, odmah pitaju za namaz. Za temelj i stup vjere, bez koga ne može biti čovjek vjernik. Onakvim kakvim ga je Allah Dželešanu jeli, tražio da bude. Odmah pitaju za namaz. Šta je sa namazom u Allahov poslaniće u tome danu? Kaže, u tome će danu, kažu da li će u tome danu biti dovoljno da klanjamo samo pet namaza, zbog toga što je to jedan dan. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, la ukduru lehu qadra. Kažu ne, već vi, kaže, procijenite to i dajte tim namazima njihov hak koji im pripada. To jeste, procijenite vi koliko ste imali između sabaha do podne namaza. Pa klanjajte. Pa od podne do ikindije koliko ste imali. Pa klanjajte ikindiju. I tako da uvijek čovjek ocijeni, znači, koliki bio vremenski period na dunjaluku kad su bili normalni dani, e tad će u tome danu jednom koji bude kao godina klanjaći, jeli, tako namaza. I došlo je u jednom hadisu koga bilježi ima Muslim u svome sahihu i ima Ahmed i drugi, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pitan, kazao je u stvari da će ljudi bježati od Dejjala u brda i da će se kriti od njegove fitne i od njegove smutnje i nereda koje će oni izazvati na zemlji, pa je upitala jedna sahabika, je upitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, a gdje će tada biti Arapi, šta je s Arapima toga dana? A poslanik je alejhi salatu vesselam odgovorio,
kaže oni će toga dana biti malobrojni, njihov broj će biti mali, znači jeli, broj Arapa neće biti velik. Ovo je ono što se navodi u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom, znači sunnetu u pogledu Dejjala. Hadisi nevjerodostojni su brojni i nećemo ih spominjati zbog toga što nema razilaženja većih, bar onih većih od učenjaka ehlu sunnetskog opredeljenja u pogledu Dejjala. Svi se oni slažu u dolazak Dejjala i tako dalje, tako da nema znači potrebe spominjati slabe hadise, već ćemo se ograničiti na ono što smo spomenuli, jeli, od vjerodostojnih predaja. Molim Allaha dželešanu da nam poveća naše znanje, da nas učini brižnima prema našoj vjeri, da nas učini od onih koji su upućeni i da nas učini od onih koji se bore na njegovom putu subhane svojim imecima i svojim životima i da nam najbolje učini naša zadnja djela i da nas spoji sa našim poslanikom alejhi salatu ve selam u džennetu firdevsu, a on je moće da to učini. O sallallahu ala sejidina Muhammed وعلى آله وصحبه وسلم. والنداء المجروح غاب مع الخفق وغابت مداعم ووعود والشعارات كلها سقطت في الأرض وغابت حناجر ووعود كلهم يدعي لك النسب الأوفى. Aktivna islamska omladina Linz nudi vam širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na broj telefona 0043 732 601 865. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, أين الرجال أين الحديد وقف الطفل وحده والليل